Recite nam šta se danas dešava, kad se održava turnir. Prvo nam se predstavite, pa... Srđan Šušić, organizator turnira Stopama Save Miloševića. Ovogodišnji 14. po redu turnir okupio je preko 150 ekipa iz inostranstva. Tu su škole fudbala, velikani fudbala bivše Juge od Vojvodina, Partizan, Zrinski, Sloboda Tuzla, Dinamo Zagreb, Rijeka. Ove godine, kažem još jednom, preko 150 ekipa je uzelo učešće. Takmiče se dječaci od 2008. godišta, to je najstarija grupa dječaka, do najmlađih 2015. godišta. Ovaj turnir je tradicionalan, kažem 14. po redu, nosi ime po našoj legendi, našem sugrađanu Savi Miloševiću. Svake godine, iz godine u godinu, ajde da kažemo ovo malo što smo imali problema vezano za koronu, malo da kažemo da je to stagniralo, ali evo vraćamo se onaj pravi kolosijek i svake godine, iz godine u godinu, sigurno da taj turnir raste i evo vidite i sami da je tu preko 3000 učesnika, male djece plus roditelja. Mislimo da je ovo jedna prava priča, Bijeljina ovo zaslužuje, vidite koji su sve i naši velikani koji su napravili fudbalske karijere, tako da ovaj turnir i samo ime, mislim da je to jedna prava stvar za sve, ne samo za Bijeljinu, možda i za čitav region. Od 2019. bilo je teško organizovati zbog korone, kakva je situacija sa ovogodišnjom organizacijom, koliko su trajale pripreme? Jeste, pa vidite, ove pripreme traju tokom cijele godine, zato što je ogroman broj ekipa, Bijeljina, da kažem sad, mislim, možda nisam kompetentan da kažem, ali mislim da fali nam smještajnog kapaciteta, jer traži se krevet više, ljudi dolaze sa svih strana, pogotovo u etno selu ovdje, vole da dođu, mislim, vidite kakav je ambijent, dječaci i roditelji odavde odlaze stvarno ono fascinirani i gradom Bijeljinom i etno selom Stanišićem, tako da mislim, daj Bože da imamo još veći kapacitet da bi mogli možda i preko 200 ekipa da imamo. Da li ima svoj organizatora? Vidite, tehnički organizator je omladinski fudbalski klub Zenit. Mi to već radimo od postojanja od tog omladinskog fudbalskog kluba već 7 godina. Naravno zajedno sa etno selom Stanišićem koji ima najbolje vjerovatno uslove u nadalekoj, tako da zajedno sa njima, sa njihovom tom infrastrukturom i sa tehničkom organizacijom FK Zenit. Odakle su nam sve ekipe? Ekipe nam dolazi iz Slovenije, Rumunije, Makedonije, Bugarske, Crne Gore, Srbije, naravno iz Bosne. Hoće nam igrač možda imati priliku da se sretnu sa nekim velikim fudbalskim zvijezdama, da nauče nešto od njih? Gledajte, svake godine dođe neko, pojavi se. Mi nemamo sad tačne informacije ko će tu biti. Malo je problem taj termin održavanja, jer završava se prvenstvo u svim tim velikim klubovima i ljudi idu na odmore. Savo je tu svake godine, on će to otvoriti. Znači, ne znam tačno da može da se pojavi sutra na zatvaranju, na dodjeli, jer recimo imamo i sjajan gest tih reprezentativaca, recimo Luke Jovića koji poklanja svoj dres, Stefana Mitrovića, isto reprezentativca Srbije koji poklanja također svoj dres, malog Dejana Jovelića koji je ovdje u Bijeljini i on je poklonio svoje kopačke, to je za djecu nešto fenomenalno kad dobiju taj dan. Da li možemo očekivati neku novu mladu nadu fudbalsku, recimo poput Urešna Miloševića, šta za vas konkretno znači taj transfer iz Zenita u Partizan? Vidite, svi ti igrači koji sada nabrojaju, Luka, Jovelja, Risti, svi su oni prošli kroz ove terene i svi su učestvovali na tim terenima. Ovaj turnir stvarno iznjedri velikane kao što su oni trenutno. Ovdje ima u Bijeljini, samo da kažem za Bijeljinu, ima vrhunskih talenata, vrhunske djece, treba da ih samo pravilno usmjeravamo, da im popravimo infrastrukturu, da mogu djeca da uživaju u tom fudbalu i naravno da imamo i podršku i grada i privatnika i sponzora. Ja mislim da Bijeljina, a eto kažemo i Bosna i Srbija, neće imati problema za tim talentima. Znači veliki, veliki broj talenata je u Bijeljini. Ali lično i vaš angažman je ogroman. Pa dobro, Uroš je, vidite, Uroš je jeste. Koliko se vi lično dajete sebi u svemu tome? Pa dobro, evo sad se vraća na tu privatnu priču, na OFK Zenit koji je tehnički organizator i stvarno mi imamo te djece, evo Uroš je primjer da iz male sredine Bijeljine, da je bez ikakvih, po znacima navoda kažem, nekih guranja, on je prešao u fudbalski Partizan i već je postao reprezentativac tamo Srbije i on je sigurno za neke 3-4 godine vjerovatno i viđen ovdje kao zvijezda da na otvaranju tog turnira. Hvala vam puno.